Ruska vojska izvela je jutros masovni udar na energetske objekte i preduzeće vojno-industrijskog kompleksa Ukrajine, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane Rusije. Kao odgovor na pokušaje kijevskog režima da nanese štetu ruskim energetskim objektima, oružane snage Ruske federacije su jutros izvele grupni udar preciznim oružjem dugog dometa na moru i vazduhu, vazdušno-balističkim hipersoničnim raketama sistemom Kinžal, kao i bespilotnim letelicama na energetske objekte i preduzeća vojno-industrijskog kompleksa Ukrajine, navodi se u saopštenju, a prenose RIA Novosti. Svi naznačeni ciljevi su, kako se dodaje, pogođeni. Podsjetimo, ruske snage su pokrenule veliki napad na ukrajinske gradove tokom noći 8. maja. Rusija je tokom cele noći lansirala krstareće i balističke rakete i bespilotne letelice Shahed, izvestile su ukrajinske vazduhoplovne snage, a cilj je bila energetska infrastruktura. Eksplozije su odjeknule i u Kijevu, pogodivši fabriku Darnitsky i fabriku aviona Antonov u Kijevu.